Nastavak uspešne saradnje opštine Žagubica i susedne nam države Rumunije potvrđen je posetom delegacije Rumunije opštine Žagubica. Delegaciju je predstavio Daniel Nikula Silviu, zamenik predsednika opštine Rekaš, koga je srdačno dočekao predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović 25. marta. Razgovor je tekao u pravcu realizacije programa prekogranične saradnje i projektu koji finansira Evropska unija, a koji zajednički realizuju pomenute opštine i odnosi se na stvaranje uslova za zaštitu životne sredine kroz unapređenje tehničkih i ljudskih kapaciteta za gašenje požara. Predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović izrazio je posebno zadovoljstvo što se ukazala mogućnost da sarađuje sa opštinom Rekaš i to baš na temu koja ima veliki značaj za samu opštinu, uzimajući obzir da je 70% površine pod šumom. Istakao je da opština Žagubica ima izuzetne turističke potencijale na čijoj se promociji intenzivno radi u cilju privlačenja što većeg broja turista. Zamenik predsednika opštine Rekaš, Daniel Nikula Silviu, očaran blagodetima Homolja, također se bazirao i na prirodnim lepotama koje ima Rumunija i posebno naglasio da će saradnja svakako biti dugoročna i na obostrano zadovoljstvo, podjednako korisna i za opštinu Rekaš i za opštinu Žagubica.